Hrvatski sabor i ove godine pokrovitelj komemoracije u Jasenovcu i drago mi je se odazvalo veliki broj ljudi, da je sve prošlo dostojanstveno i da smo obilježili dan sjećanja na sve koji su stradali u ustaškom logoru u Jasenovcu. Ovdje se sjećamo žrtve, komemoriramo žrtvu, isto tako izražavamo suosjećanje članovima obitelji, ljudi koji su ovdje ubijeni, a istovremeno osuđujemo ustaški režim, režim koji je činio zlo, koji je ubijao ljude zbog njihove nacionalne, vjerske ili političke pripadnosti i kao Hrvatski sabor još jednom čvrsto osuđujemo taj režim i isto tako želimo poslati poruku mladim ljudima da je zlo postojalo, da zlo postoji, da će zlo postojati i u buduće i da sloboda, mir, demokracija ne dolaze sami od sebe, već se za njih treba snažno i ustrajno boriti.